Prošli tjedan ukupno kripto tržište je palo 20,3% od 982 milijarde dolara početkom tjedna do 782 milijarde dolara krajem tjedna. Kripto tržište je vrlo snažno reagiralo na objavu bankrota mjenjačnice FTX, a što je bila druga najveća mjenjačnica kriptovaluta iza Binance-a. Što možemo očekivati nakon ovakvog pada? Bikovi su trenutno uspjeli obraniti zonu od 762 milijarde dolara, a to je ujedno i donja granica padajućeg kanala. Ukupno kripto tržište se i dalje nalazi pod jakom kontrolom medvjeda, a uspješnim probajem ispod granice 762 milijarde dolara medvjedi bi mogli srušiti tržište do 610 milijardi, a nakon toga i do 566 milijardi američkih dolara. Bikovi se trenutno ne vide, a kratkotrajni oporavak tržišta mogao bi trajati do zone 885 milijardi dolara. Bitcoin je prošli tjedan imao pad od 21,8%. Indeks straha i pohlepe i dalje se nalazi u zoni ekstremnog straha, a to predstavlja priliku za kupnju. Uspješnim probem ispod zone 18.000 dolara medvjedi su poslali vrlo snažnu poruku da ne odustaju od daljnjeg rušenja cijene. Ciljevi koji medvjedi ciljaju na tom putu su 14.000 dolara, te nakon toga i 12.000 američkih dolara. I Bitcoin se kreće unutar padajućih kanala, a eventualni oporavak Bitcoina možemo očekivati tek do zone 18.800 američkih dolara. Ether je prošli tjedan završio padom od 22,2%. Bikovi su trenutno uspjeli obraniti zonu od 1200 američkih dolara. Ether se nalazi na području pod kontrolom medvjeda, tako da se u slučaju daljnjeg spuštanja cijene može očekivati pad do zone 1040, te nakon toga i 875 američkih dolara. EOS je blockchain visokih performansi koji pruža brzo i sigurno okruženje za komercijalne decentralizirane aplikacije i glavni je konkurent Ethereumu. Arhitektura EOS-a omogućuje jeftine i brze transakcije. Proizvodnja bloka od pola sekunde vrlo je brza u usporedbi s drugim blockchain platformama koji proizvode blok između 2 do 10 minuta. EOS blockchain je postigao do sad visoku propusnost od 4000 transakcije u sekundi, a mreža može podnijeti do 10.000 transakcija u sekundi. EOS blockchain je i vrlo fleksibilan jer programeri mogu jednostavno nadograditi svoje pametne ugovore implementirane u EOS-u i dodati proširenja kako bi poboljšali njihov opseg i funkcionalnost. EOS-ov programabilni blockchain jedinstvenim pristupom rješava jedan od najosnovnijih problema u kriptoekosustavu, a to je skalabilnost. Koristi konsenzusni algoritam pod nazivom delegirani dokaz udjela ili DPoS. Inovativni aspekt EOS blockchaina su i transakcije bez naknada. Za razliku od drugih platformi za pametne ugovore kao što je Ethereum, korisnici mogu koristiti decentralizirane aplikacije bez ikakvih transakcijskih naknada jer mrežne resurse plaćaju programeri svojim udjelom kada implementiraju pametni ugovor na EOS blockchain. EOS ekosustav ima tri glavne komponente. EOS IO je operativni sustav koji pokreće i upravlja EOS-ovom mrežom, a programerima pruža skup alata za jedinstven razvoj decentraliziranih aplikacija. Osnova EOS IO-a leži u njegovoj neograničenoj skalabilnosti. EOS je glavni blockchain kojim upravlja konsenzusni algoritam delegiranog dokaza udjela DPoS i koji sprema i pokreće decentralizirane aplikacije. A EOS token je temeljna valuta EOS blockchaina koji je odgovoran za ulaganje i upravljanje. Trenutno ima nešto više od 1 milijarde EOS tokena u opticaju, a nalazi se na 42. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 953 milijuna američkih dolara. Očekuje se da će EOS IO moći obraditi milijune transakcija u sekundi po niskoj cijeni, a same transakcije u mreži su besplatne, brze i sigurne. EOS je definitivno mreža na koju treba obratiti pažnju i ne zovu je bez razloga glavnim konkurentom Ethereumu. Ja sam Tomislav Kamenečki za Fima Crypto.